Stefan Pašić, Brojtetes, Bojan Denetić, Broj 16, Darko Vidanović, Broj 17, Filipović, Broj 18, Miloš Đorđević. Kapitan ekipe je igrač sa brojem 9, Marko Mančić. Trener ekipe je Mila Tomica, njegov pomoćnik Predrag Tošić. Ovu utakmicu sudi glavni sudija iz Prokuplja, Miloje Miličević, njegovi pomoćnici Mladen Nikolić iz Kruševca i Miodrag Zdravković iz Dražnja. Redaktor utakmice je Bratislav Živić iz Aleksa. Će biti lopta za fudbalere gostujućeg tima. Ne, Deretić je dobio žuti karton jer je navodno zadržavao. Sada Deretić je kraj. Dakle, sve je završeno. Radnički je pobedio potpuno zasluženo sa 2:1, ali su Beli propustili priliku da napune mrežu gostiju. Junak ovog meča bio je njihov golman Milan Mitrović. Dragi slušalci, toliko sa stadiona Kanjiževe. Radnički Moravac 2:1, a moglo je da bude mnogo, mnogo ubedljivije.